Današnja sednica Skupštine opštine Gornji Milanovac realizovana je kroz 11 tačaka dnevnog reda, a među prvima je bilo razmatranje i usvajanje prvog budžetskog rebalansa. Rad i dnevni red Skupštine iskomentarisao je Lazar Nikolić, predsjednik Skupštine opštine Gornji Milanovac. Osnovni razlog današnje sednice Skupštine opštine bila odluka o rebalansu budžeta. Čuli smo da smo morali da prenesemo 213 miliona neutrošenih sredstava iz prošle godine, kao i transferisanih sredstava koje smo dobili iz države posle odluke o budžetu, da bismo što pre sproveli javne nabavke i same te projekte. U pitanju je još jedno u nizu igrališta koje ćemo graditi u Milanovcu, kao i izgradnja kotlarnice u 4. osnovnoj školi. Takođe, doneli smo odluku o sprovođenju konkursa za izbor direktora javnog preduzeća za izgradnju i jedna zanimljiva tačka je svakako bila, čuli smo izveštaj o radu lokalnog ombudsmana, gde smo mogli da čujemo sa kakvim se sve problemima i dilemama suočavaju naši građani. Odbornici su dali saglasnost na sve tačke dnevnog reda, što znači da započinje njihova realizacija. O javnim nabavkama, koje će uslediti i detaljnije o budžetu, rekao je Dejan Kovačević, predsjednik opštine Gornji Milanovac. Ovim rebalansom jeste predviđeno da se prenesu sredstva iz prethodne godine koja nisu utrošena prevashodno za izgradnju zatvorenog bazena, obzirom da smo kasnili malo u dinamici izgradnje i da u decembru mesecu nisu mogla sva sredstva da se povuku. 93 miliona je preneseno u tu namenu, 17,5 miliona za dodatne radove na bazenu. Mislim da je to jako važno istaći, da ljudi znaju da smo imali dodatnih radova kada je u pitanju osvetljenje samog parking prostora, za uređenje zelenih površina, za navodnjavanje, za krovnu konstrukciju na onoj staroj zgradi koja se koristi za hlorisanje vode i tako dalje, tako da smo taj deo novca opredelili za te stvari. Što se tiče novih projekata, svakako odmah posle ove skupštine možemo da raspisujemo javnu nabavku za izgradnju terena za košarku i odbojku na otvorenom sa tribinama i teretanom na otvorenom i naravno da zamenimo sistem za grejanje u osnovnoj školi Desanka Maksimović sa zamenom tog sistema i sa zamenom sistema grejanja u predškolskoj ustanovi. Potpuno ćemo biti na ekološki ispravnim gorivima za sve objekte javne namene ovde u Gornjem Milanovcu, što me jako raduje, jer smo uspeli za jedno kratko vreme da izbacimo ugalj, mazut i sve ono što nije pogodno za grejanje u 21. veku. Komentarišući današnju sednicu, predsjednik Kovačević je istakao da će na dan otvaranja zatvorenog bazena imati sve potrebne dozvole. Bazen je već zagrejan, hlorisan, svi su sistemi ispitani, svi sistemi rade, a Kancelarija za lokalni i ekonomski razvoj ubrzano radi na dobijanju upotrebne dozvole, tako da ćemo svu papirologiju imati i 27. predati na upravljanje zatvoreni bazen u Školskom rekreativnom centru Gornji Milanovac, a građanima Gornjeg Milanovca na upotrebu. Neizvesno je da li će zatvoren bazen moći da se finansira iz sopstvenih sredstava, ali imajući u vidu da je zatvoren bazen napravljen prevashodno zbog dece, kako bi sva milanovačka deca osnovnog i srednjoškolskog uzrasta imala obavezan čas plivanja u okviru fizičkog vaspitanja na bazenu, sasvim je opravdano da se delom bazen finansira iz budžeta opštine.